horizontalno zakonodavstvo u oblasti životne sredine, upravljanje vodama, industrijsko zagađenje, zaštita prirode, upotreba hemikalija, zagađenje vazduha, samo su neke od oblasti u kojima je analiziran napredak Srbije i usklađivanje naše prakse sa evropskom, a u okviru poglavlja 27. Generalno ono što možemo reći je da je napredak, postoji određeni napredak u ovoj oblasti, doneti su određeni zakoni, legislativa je donekle unapređena, ali i dalje postoje značajni ovi problemi u implementaciji, u sprovođenju zaštite životne sredine i generalno klimatskih promjena. Jedna od ključnih stvari koja je pozitivna je ponovno vraćanje tog fonda za zaštitu životne sredine, koji je vraćen izmenama zakona o zaštiti životne sredine, ali i dalje sad ostaje da vidimo kako će to biti sprovođeno, da li će zaista ta sredstva koja se odvajaju iz fonda ići upravo u zaštitu životne sredine, odnosno ublažavanje svih posljedice koje se stvaraju industrijskim zagađenjem, zagađenjem vode i slično. Sekulić kaže da je prema podacima Evropske agencije za životnu sredinu vazduh u Srbiji i dalje među najzagađenijim u Evropi. Osim toga, postoje i brojni problemi u oblasti voda, jer manje od 10% otpadnih voda se prečišćava, navodi Sekulić, a ne vodimo dovoljno računa ni o zaštiti prirodnih dobara, gde su i potrebna značajna unapređenja. To su sve, da kažem, oblasti koje su veoma zahtevne i finansijski u odnosu na kapacitete. Generalno, klimatske promjene i dalje nisu dovoljno prepoznate u javnim politikama. Pokrenute su određene aktivnosti, znači pokrenute izrade strategije za klimatske promjene, ali mislimo onako kako je procjena i kako je trenutna situacija, da znači to i dalje nije prepoznato i nije dovoljno integrisano u sve sektore koje su tu relevantni. Oblast 27 u postupku evrointegracija biće jedna od najkompleksnijih i najskupljih, ali kako kaže Sekulić, nije tu reč o uslovima, već o zdravlju i kvalitetu života u Srbiji. S obzirom na to, ulaganje u životnu sredinu višestruko se isplati, jer je to investicija koja će zasigurno smanjiti neke druge troškove.